otvorila dušu. Pevačica Simina Jaković je obično ne komentariše ono što mediji pišu u njenom životu, ali ovoga puta prokomentarisala njen navodni raskid, a potom i pomirenje sa Detinom Saranom. Ona je potvrdila da su sve glasine vezane za njenu vezu sa turskim milionerom bile tačne. Postoje prekid koji traju nekih 5 mjeseci, ali nakon toga su nas zvezde ponovo spojile, rekla je Mina. Osim toga, progovorila je u odnosu sa bivšim suprugom kada je postavljeno pitanje kako se snalazi kao samohrana majka. Ne mogu da se složim sa izrazom samohrana jer mi je bivši suprug velika podrška u odgajanju sinova. Imala sam sreću da izaberem dobrog oca svoje deci, te tako u Mustafi imam prijatelja.